Američki senat je većinom glasova oslobodio bivšeg predsjednika Donalda Trumpa optužbe za navodno podsticanje pobune tokom nereda i upada u zgradu Kongresa 6. januara, čime je propala još jedna inicijativa demokrata za njegov opoziv. Za opoziv Trumpa glasalo je 57 senatora, dok je 43 bilo protiv. Ova odluka bila je očekivana s obzirom da je za opoziv Trumpa bila potrebna dvotrećinska većina senata, što znači da je inicijativu demokrata trebalo da podrži najmanje 17 senatora iz redova republikanaca. Međutim, to je učinilo samo njih sedmoro. Proces za opoziv impeachment Trumpa počeo je utorak pred senatom, gde demokrate imaju 50 mesta. Prethodno je sredinom januara, pred kraj Trumpovog mandata, predstavnički dom američkog kongresa usvojio opoziv, zašto je bila dovoljna prosta većina. U zahtevu za opoziv demokrate su optužile Trumpa za kršenje ustavne zakletve da će verno izvršavati funkciju predsjednika Sjedinjenih Država, navodnim podsticanjem nasilja nad vladom tokom protesta u Vašingtonu, kada su demonstranti upali u zgradu Kapitola. U predlogu je navedeno da je Trump ugrozio bezbednost SAD i vladinih institucija i integritet demokratskog sistema. Sa druge strane, republikanci su osporavali ustavnost procesa opoziva, jer Trump više nije na funkciji predsjednika. Trump je sve vreme, otkako je zahtev za opoziv pokrenut, negirao odgovornost za upad u Kapitol i osudio je nerede. Demonstracije u Vašingtonu izbile su, jer su Donald Trump i njegove pristalice tvrdile da je bilo brojnih neregularnosti na američkim predsjedničkim izborima na kojima je pobedio Joe Biden. Trump je inače jedini američki predsjednik protiv koga je dva puta pokrenut postupak za opoziv. Predstavnički dom usvojio je opoziv Trumpa krajem 2019. godine, ali ga je početkom februara 2020. republikanska većina u Senatu oslobodila optužbi. Podsećamo, američki senat je većinom glasova oslobodio bivšeg predsjednika Donalda Trumpa optužbi za navodno podsticanje pobune tokom nereda i upada u zgradu Kongresa 6. januara, čime je propala još jedna inicijativa demokrata za njegov opoziv.